Januar je 1994. godine. Hladno je. Jutro tek sviće, a vi stojite u redu ispred fabrike ili državne firme u kojoj radite već 20 godina. Posle nedelja čekanja, konačno dobijate platu. Ali u rukama ne držite novac, već sveža novčanica sa ciframa koje deluju potpuno nestvarno. Na njima su desetine i stotine miliona, pa i milijarde dinara. Ipak, umjesto olakšanja, u vašem stomaku se javlja čisti strah. Ne razmišljate o tome da odete kući, niti da na miru popijete kafu. Prva i jedina misao koja vam prolazi kroz glavu jeste trka s vremenom. Svaki sat je presudan. Izlazite na ulicu i tražite uličnog dilera deviza, jer znate surovu istinu. Ako ove dinare ne pretvorite u nemačke marke u narednih nekoliko sati, do večeri sa njima nećete moći da kupite ni jednu jedinu štruknu hleba. U isto vreme, prodavci u lokalnoj samoposluzi uopšte ne uslužuju mušterije. Njihov jedini posao tokom čitave smene jeste da prelepljuju cene. Nova cena preko stare, pa opet nova preko te nove. Cene se ne menjaju iz dana u dan, već iz sata u sat. Brojevi na papirićima postaju besmisleni. Milioni preko noći prerastaju u milijarde, a milijarde u bilijarde. Sve kulminira trenutkom kada se u opticaju pojavljuje novčanica od 500 milijardi dinara. Najveća novčanica u istoriji ove zemlje. Izgleda kao neverovatno bogatstvo, ali njena realna kupovna moć nestaje doslovno pre nego što se mastilo na njoj i osušilo. I tada se mora postaviti glavno, suštinsko pitanje. Kako je dinar jedne ozbiljne, industrijski razvijene države došao do toga da više ne vredi baš ništa? Kako je novac kojim se decenijama plaćalo letovanje na Jadranu postao bezvredan papir koji su ljudi u očaju bacali po ulicama? Da bismo razumeli ovaj istorijski i ekonomski slom, moramo se vratiti znatno unazad, daleko pre 90. godina. Seme ove katastrofe posejano je još tokom 70. i 80. godina u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji. Jugoslovenski model socijalističkog samoupravljanja godinama je stvarao privid visokog životnog standarda. Ali taj standard nije bio utemeljen na realnoj proizvodnji i tržišnoj efikasnosti. Gubitaška državna preduzeća održavana su u životu veštački. Preko regionalnih banaka i centralne banke, neprofitabilnim firmama konstantno su deljeni jefitini, pokriveni krediti i državne subvencije. Niko nije odgovarao za gubitke. Pored toga, čitav sistem se održavao masovnim zaduživanjem u inostranstvu. Tokom 70. godina, spoljni dug Jugoslavije skočio je sa oko 2 milijarde dolara na astronomskih 18 milijardi. A onda je 1979. godine usledio globalni šok. Kamatne stope na svetskom tržištu su naglo porasle. Usledila je druga naftna kriza i jugoslovenski balon od sapunice je pukao. Država više nije mogla da vraća svoje dugove. 80. godine protekle su u znaku teške štednje i krize. Država je uvela restrikcije uvoza i striktna ograničenja. Mnogi se i danas sećaju vožnje po sistemu par-nepar, kada ste automobil mogli da vozite samo određenim danima u zavisnosti od posljednjeg broja na registarskoj tablici. Sećaju se redukcija struje, redova za kafu, ulje, deterdžent i južno voće. Ipak, uprkos restrikcijama, krupne reforme su izostajale. Politička rukovodstva u Republici vršila su stalni pritisak na banke da štampaju novac bez pokrića, kako bi se kupio socijalni mir i isplatile plate neefikasnim radnicima. Inflacija je godinama tinjala. Između 1959. i 1989. godine prosek godišnje inflacije bio je čak 57%. Do kraja 80-ih inflacija je prešla 100% godišnje, da bi u decembru 1989. godine dostigla svoj prvi hiperinflatorni pik od blizu 60% mesečno.
U tom dramatičnom trenutku na scenu stupa posljednji premijer SFRJ Ante Marković. Krajem 1989. godine, uz podršku Međunarodnog monetarnog fonda, Marković pokreće radikalan program ekonomske stabilizacije. Njegov plan bio je jasan: rezanje nula, vezivanje dinara za čvrstu valutu i prelazak na tržišnu ekonomiju. 1. januara 1990. godine sprovedena je denominacija. Precrtane su 4 nule. 10.000 starih dinara postalo je jedan novi konvertibilni dinar. Taj novi dinar čvrsto je vezan za nemačku marku u odnosu 7:1. Plate u javnom sektoru su privremeno zamrznute. Uvoz je liberalizovan, a građanima je omogućeno da u bankama slobodno menjaju dinare za devize. U prvim mesecima čudo se zaista dogodilo. Inflacija je svedena na nulu. Rafovi u prodavnicama su se napunili uvoznim robama, devizne rezerve su porasle preko 5 milijardi dolara, a ljudi su ponovo osjetili sigurnost. Delovalo je da je dinar konačno spasen. Ali ta stabilnost bila je kratkog veka. Dinamičan uvoz ubrzo je počeo da prazni devizne rezerve, dok su republička rukovodstva počela otvoreno da ruše savezni program. Rukovodioci u republikama nisu poštovali zamrzavanje plata, želeći da sačuvaju sopstvenu vlast u trenucima kada se politička kriza u zemlji razbuktavala. A onda je usledio udarac od koga se zajednički monetarni sistem više nikada nije oporavio. Krajem decembra 1990. godine Skupština Srbije tajno je izglasala upad u monetarni sistem Jugoslavije. Narodna banka Srbije je, bez odobrenja Narodne banke Jugoslavije, emitovala primarni novac u iznosu od preko 18 milijardi dinara, što je tada odgovaralo sumi od oko 1,8 milijardi dolara. Taj novac je iskorišćen za isplatu penzija, poljoprivredne subvencije i krpljenje budžetskih rupa. Ovaj neovlašćeni upad potpuno je razorio poverenje ostalih republika u Saveznu centralnu banku. Bio je to finansijski početak raspada države. Slovenija i Hrvatska ubrzo prestaju da uplaćuju poreske i carinske prihode u savezni budžet, a ubrzo nakon toga proglašavaju i nezavisnost. Jedinstveni ekonomski i monetarni prostor Jugoslavije raspao se u paramparčad. U periodu od 1991. do 1992. godine nastupa potpuni ekonomski kolaps. Formirana je Savezna Republika Jugoslavija, koju su činile Srbija i Crna Gora. Ali nova država se odmah našla u uslovima rata u okruženju, rasipanja unutrašnjih trgovačkih lanaca i dramatičnog pada industrijske proizvodnje. BDP po stanovniku prepolovio se za svega 2 godine. Na sve to, u maju 1992. godine, Ujedinjene nacije uvode sveobuhvatne međunarodne sankcije. Rezolucija 757 blokirala je spoljnu trgovinu, zamrznula državnu imovinu u inostranstvu i prekinula platni promet sa svetom. Kasnije sankcije su još više pooštrene. Sankcije su nesumnjivo bile razarajući udarac, ali one same po sebi nisu bile jedini uzrok hiperinflacije koja je usledila. Presudni faktor bila je odluka vlasti u Beogradu da sve svoje ogromne rashode finansira jednostavnim, nekontrolisanim štampanjem novca. Mehanizam je bio tragično jednostavan. Poreski prihodi države su se skoro potpuno ugasili. Carina nije bilo zbog blokade, a privreda je zamirala. S druge strane, državni rashodi su eksplodirali. Državni aparat je morao da se finansira, morao se održavati socijalni mir. Finansirane su vojne operacije i strukture u susednim ratnim područjima, a u zemlju je izbeglo blizu 1 milion ljudi kojima je bila potrebna pomoć. Kada država nema prihode, a ne može ni da se zaduži u inostranstvu, preostaje joj samo jedan izlaz – štamparija novca. Narodna banka Jugoslavije počela je da emituje bilione dinara bez ikakvog pokrića kako bi pokrila budžetski deficit koji je dostigao zastrašujućih 28% BDP-a. Tako je stvoren pakleni krug.
Država odštampa novac da plati svoje obaveze. Taj novac preplavi tržište. Vrednost dinara na crnom tržištu trenutno padne, a cene u prodavnicama skoče. Zbog toga državi za sljedeći mjesec treba još mnogo više novca, pa štampa još veću količinu dinara. Poverenje u domaću valutu je potpuno nestalo. Udeo realne mase novca u BDP upao je sa skoro 7% na svega 0,2%. Ljudima novac više nije trebao. Čim bi ga dobili, bežali su od njega. Ušli smo u period od februara 1992. do januara 1994. godine, u 24 mjeseca najrazornije hiperinflacije u modernoj istoriji Europe. Cene više nisu rasle mesečno, pa ni dnevno. Rasle su iz sata u sat. Na vrhuncu ove katastrofe, u januaru 1994. godine, zvanična mesečna stopa inflacije iznosila je neverovatnih 313 miliona procenata. To znači da je prosječna dnevna inflacija bila oko 62%. Cene su se u prosjeku udvostručavale na svakih 33,8 sati, odnosno na oko dan i po. Važno je napomenuti da glasine o tome kako su se cene udvostručavale na svakih nekoliko minuta predstavljaju preterivanje i mit. Zvanični i provereni podaci pokazuju dubinu ove katastrofe bez potrebe za izmišljanjem. Cene su se duplirale na svakih 34 sata. Ali i to je bilo sasvim dovoljno da potpuno uništi normalan život. Kako je izgledala svakodnevica u tom ekonomskom paklu? Za običnog radnika, penzionera ili prodavca, život se pretvorio u konstantnu borbu za fizičko preživljavanje. Penzije su oslabile do te mere da je čitava mesečna penzija krajem 1993. u trenutku isplate vredela manje od kutije šibica, jedne rolne toalet papira ili 1 kilograma jabuka. Ljudi su satima čekali u redovima ispred banaka samo da bi podigli papir koji, dok su stigli do šaltera, više nije mogao da kupi ni jednu jedinu kiflu. Radnici u fabrikama primali su plate u kovertama punim novčanica sa nepreglednim nizovima nula. Odmah po prijemu koverte trčali su na ulicu. Glavni likovi svake gradske ulice postali su ulični dileri deviza. Stajali su na autobuskim stanicama, ispred ulaza u zgrade, pored pijaca i poštanskih šaltera. Preko telefona su dobijali najnovije kurseve od financijskih brokera povezanih sa vrhom vlasti i štamparijom novca. Nemačka marka postala je jedina prava, stvarna valuta i jedina mera vrednosti. Ako biste zakasnili samo nekoliko sati da promenite platu, na primjer, ako biste je promenili popodne umjesto ujutru, njena vrednost bi pala sa 20 nemačkih maraka na svega 2 marke. Za te 2 marke mogli ste kupiti malo hleba i mleka, dok ste ujutru, za isti novac, mogli da prehranite porodicu danima. Trgovine su bile prazne. Trgovci nisu želeli da prodaju robu za dinare, koji već sljedećeg jutra neće vredeti ništa. Zbog toga su mnoge prodavnice jednostavno zatvarale vrata ili skrivale robu ispod tezge. Da bi radnici uopšte preživjeli, preduzeće su počela da ih plaćaju u naturi. To su bile takozvane kompenzacije. Umjesto novca, radnici su kući nosili džakove brašna, kante ulja, pakovanja deterdženta, pa i smrznuto meso ili konzerve. Nastala je trampa na svim nivoima. Gradsko stanovništvo je odlazilo na selo i mijenjalo odeću, tehniku i pokućstvo sa seljacima u zamenu za jaja, sir, svinjsko meso i krompir. Da bismo razumeli brzinu raspada u tom surovom januaru 1994. godine, dovoljno je pogledati kako su se cene menjale u roku od samo 10-ak dana. Početkom januara, jedna nemačka marka na crnom tržištu vredela je 7.000 dinara. Svega 2 nedelje kasnije, za 1 marku bilo je potrebno čak 15 miliona dinara. Novine Politika, koje su 3. januara koštale 500 dinara, do 20. januara poskupele su na 2 miliona dinara.
Kilogram svinjskog mesa skočio je sa 256.000 na neverovatnih 550 miliona dinara, dok su obične cipele sa 2 miliona skočile na 3,5 milijarde dinara. U takvom opštem beznađu i trci za devizama pojavile su se i takozvane privatne piramidalne banke. Jugoskandik Jezdimira Vasiljevića, poznatijeg kao Gazda Jezda, i Dafiment banka Dafine Milanović. Ove banke su očajnim građanima nudile nestvarne mesečne kamate na štednju u devizama, od 15 pa sve do neverovatnih 160% mesečno. Stotine hiljada ljudi, u želji da spasu svoju supstancu ili na brzinu zarade, uložile su svoju posljednju deviznu ušteđevinu. Ove banke radile su uz prećutnu podršku i zaštitu samog vrha države. Prikupljene devize građana koristile su se za finansiranje državnih potreba, uvoz nafte i oružja pod embargo. Kada su se ove piramidalne šeme u proleće 1993. godine neizbežno srušile, životna ušteđevina stotina hiljada porodica zauvek je nestala. A za to vreme, u štampariji novca u Topčideru, mašine su radile bez prestanka u 3 smene. Radnici u štampariji više nisu stizali ni da stavljaju osnovne zaštitne elemente na novčanice. Izbacivani su vodeni žigovi, sigurnosne nitne su izostavljane, a kvalitet papira i štampe bio je sve lošiji. Iz meseca u mesec redale su se novčanice sa likovima znamenitih ličnosti iz srpske istorije i kulture. Nikola Tesla, Vuk Karadžić, Njegoš, Karađorđe, Mihajlo Pupin, Đura Jakšić, Miloš Obrenović. Likovi velikana stajali su na papirima na kojima su se nule dodavale brzinom koju niko nije mogao da isprati. Samo tokom 1993. godine izdato je 24 različite denomination novčanica. Cifre su rasle od hiljada preko miliona i milijardi. I konačno, 23. decembra 1993. godine izdata je čuvena novčanica od 500 milijardi dinara. 500 milijardi dinara. Na njoj se nalazio lik pesnika Jovana Jovanovića Zmaja. To je bila najveća novčanica ikada odštampana u istoriji Jugoslavije. Kada se pojavila, ta novčanica od pola biliona dinara vredela je svega 5 do 6 nemačkih maraka. Za samo 7 dana njena vrednost je pala na nulu. Njome niste mogli kupiti ni kutiju šibica. Ljudi su novčanice od stotina milijardi bacali po ulicama i trotoarima. Papir na kome su štampane vredio je više od same sume napisane na njemu. Društvo je živelo u potpuno paralelnim svetovima. Zvanični dinar više niko nije prihvatao. Ekonomski sistem je do januara 1994. godine klinički umro. Država više nije mogla da naplati nikakav porez. Bankarski sistem je bio potpuno zamrznut, a trgovina se odvija operates isključivo u markama ili kroz naturu. Bilo je jasno da se stiglo do samog zida. Nastavak ovakvog stanja pretio je potpunim raspadom društvenog poretka i opštom glađu. I tada, u najmračnijem trenutku, na scenu stupa dr. Dragoslav Avramović, u narodu ubrzo prozvan Deda Avram. Avramović je bio 75-godišnji penzionisani ekonomista Svetske banke. Čovek sa ogromnim međunarodnim iskustvom i čvrstim ekonomskim stavovima. Dobio je od vlasti odrešene ruke da pokuša nemoguće. Da zaustavi hiperinflaciju bez ikakve spoljne finansijske pomoći u zemlji pod strogi sankcijama. I 24. januara 1994. godine Avramović predstavlja svoj program monetarne rekonstrukcije i ekonomskog oporavka. Suština njegovog plana bila je jednostavna, ali briljantna. Uveden je novi dinar, u narodu odmah nazvan super dinar. Novi dinar je fiksiran u odnosu 1:1 sa nemačkom markom. Jedan novi dinar vredeo je tačno 1 nemačku marku. Zamenjivan je za stare dinare u odnosu od 1:12 miliona. Ali najvažniji element programa bio je sljedeći.
Zakonom je strogo zabranjeno dalje štampanje novca bez pokrića za finansiranje budžetskog deficita. Svaki novi dinar koji ode u opticaj morao je imati 100% pokriće u zlatu i deviznim rezervama Narodne banke, kojih je u tom trenutku bilo skromnih 150 miliona maraka. Efekat je bio trenutni i psihološki fascinantan. Već sutradan, 25. januara 1994. godine, dogodilo se preokret. Ljudi su vidjeli da za novi dinar u banci zaista mogu dobiti jednu nemačku marku. Poverenje u novac se vratilo doslovno preko noći. Razlika između crnog i zvaničnog kursa potpuno je nestala u roku od nekoliko dana. Devize su se vratile u bankarske tokove, trgovci su ponovo počeli da otvaraju radnje i iznose robu na rafove, a cena hleba i osnovnih namirnica konačno je prestala da divlja. Hiperinflacija je prekinuta, kao nožem presječena. Dragoslav Avramović je ubrzo imenovan za guvernera Narodne banke Jugoslavije i postao je najpopularnija ličnost u zemlji. Ljudi su ga doživljavali kao spasioca koji im je vratio elementarno ljudsko dostojanstvo i omogućio da ponovo planiraju bar sljedeći dan. Ali Avramovićeva borba nije bila duga. Kroz 2 godine politički krugovi ponovo su počeli da vrše pritisak na centralnu banku da izda kredite bez pokrića za neefikasna državna preduzeća. Avramović se tome oštro usprotivio, javno upozoravajući građane da političari ponovo ugrožavaju stabilnost novca. Zbog te nepokornosti, Skupština ga je smenila sa mesta guvernera u maju 1996. godine. Hiperinflacija u Jugoslaviji od 1992. do 1994. godine nije bila samo suvoparni ekonomski podatak ili tema za udžbenike iz financija. Bila je to duboka, nesaglediva ljudska i društvena tragedija. Za milione običnih ljudi to je bilo traumatično saznanje da pošten rad čitavog jednog meseca može izvetriti za svega nekoliko sati. Da ušteđevina stvarana čitavog života može nestati dok treplete. Da cene mogu izgubiti svaki smisao, a novac koji ste koristili od rođenja postati bezvredna hartija kojom se deca igraju na ulici. Ova priča nas uči jednoj najvažnijoj lekciji o prirodi novca. Novac ne vredi zbog toga što je na njemu odštampan lik velikana, niti zbog toga što se na njemu nalazi dug niz nula. Novac vredi samo onoliko koliko ljudi veruju u njega i u državu koja iza njega stoji. Dinar nije postao bezvredan onda kada je na novčanicama ponestalo mesta za nule. Postao je bezvredan onda kada su ljudi prestali da veruju da će sutra vredeti koliko danas.